Iako se hapšenje jedne od najbrutalnijih kriminalnih grupa desilo u vreme mandata novog ministra policije, Aleksandra Vulina, po mišljenju bivšeg policajca Milana Dumanovića, Aleksandar Vulin je potpuno marginalna ličnost, a u političkom smislu on je samo marioneta u rukama Aleksandra Vučića. Dumanović tvrdi da naredba za hapšenje kriminalne grupe Veljka Belivuka nije došla iz Ministarstva unutrašnjih poslova, već sa potpuno druge adrese koja je van Srbije. Kakav je ugled ministra Vulina među policajcima, upitali smo bivšeg policajca Milana Dumanovića. Pa kakav ugled može da uživa jedan dezerter? On nije imao nikakav ugled niti u vojsci kada je bio ministar odbrane, kamoli u policiji. Ono što je nesreća je što za ministra policije se sve vreme u posljednjih 20 godina postavljaju izuzetno loša kadrovska rešenja, poput Ivice Dačića, pa zatim Nebojše Stefanovića, sada Vulina. Naravno da je Aleksandar Vulin samo marginalna ličnost, ova grupa i kao deo, rekao sam, kavačkog klana prevazilazi granice Srbije i granice Crne Gore, to je jedna od najjačih grupa za distribuciju droge i prevoz droge iz Južne Amerike u Evropu. Naravno da su strane službe, odnosno govorimo o DEI pre svega, zašto znam za ovo, sad čitamo i naslove iz režimskih medija, to jest novina, štampe, gde stoji da je Dijana Hrkalović bila snimljena od strane pripadnika D sa pripadnicima kavačkog klana i da je tu bilo i kokaina, snimljena kokaina, dakle, a znamo ko je bila Dijana Hrkalović 5 godina, da je ona u stvari u ime Aleksandra Vučića vodila MUP. Tako da naravno da je ovo došlo sa strane, Aleksandar Vučić se nije ni pitao mnogo, zato je ovo sve bilo pompezno najavljivano jer je znao da će mu neko narediti da ovo uradi. Nakon što je Veljko Belivuk zajedno sa više od 20 osoba uhapšen u akciji Srpske policije i Bezbednosno-informativne agencije, a po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal, strasti se u medijima ne stišavaju, a svaki novi dan donosi i nove detalje iz istrage. Govori se o svedocima, saradnicima, iza čijih ubistava stoji Belivukova grupa, traži se novac stečen od kriminala, iznose se novi detalji i informacije. U celoj priči našla se i bivša državna sekretarka Dijana Hrkalović, koju su tabloidi danima označavali kao osobu koja stoji iza ove kriminalne grupe. Spekulisalo se i oko uticaja stranih službi bezbednosti u vezi sa hapšenjem, a Milan Dumanović, bivši policajac, rekao je da je pre svega američka agencija DEA zaslužna za privođenje pripadnika Belivukove grupe. On je dodao i da su na mestu ministra policije u poslednjih 20 godina postavljani neadekvatni kadrovi, te da je tako i ovoga puta sa ministrom Vulinom, koga Dumanović smatra sporednom ličnošću u vezi sa pomenutom akcijom. Dumanović je istakao da sama inicijativa verovatno nije potekla ni od predsednika Vučića, već od službi bezbednosti koje deluju van Srbije.